svađe i podele unutar vladajuće koalicije u Crnoj Gori. Za početak februara zakazane su sednice na kojima će se raspravljati o poverenju vladi, smeni njenog potpredsjednika i skraćanju mandata parlamenta. Ima li rešenje za ovu političku krizu? Hoće li biti novih izbora? Iz Podgorice se javlja predsjednik pokreta za promene, gospodin Nebojša Medojević. Dobro jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro. Dobro jutro i pozdrav svim vašim gledalcima. Gospodine Medojeviću, pajte da krenemo od ove najnovije informacije koju je Tanjug objavio ovoga jutra. Agencija za sprečavanje korupcije najavila je da će samoinicijativno ispitati poreklo imovine premijera Crne Gore Zdravka Krivokapića i članova njegove porodice. Šta se dešava trenutno u Crnoj Gori? Pa u Crnoj Gori dešava se ono što sam ja najavio i prije godinu i više dana, dakle ulazimo u jednu ozbiljnu državnu krizu, dakle zbog tog pogrešnog eksperimenta formiranja vlade koja nema nikakve veze s izbornom voljom građana. Ta vlada je formirana od strane dva interesna centra koji nisu učestvovali na izborima. To su dijelovi crkve u Crnoj Gori koji su imali intenzivnu aktivnost tada i ulazak u politiku, što je bila teška greška. A drugo je krupni privatni kapital u komedijskom koncernu Vijesti koji je u stvari osnivač partije URA koja je prethodno bila također pozitivna dva politička projekta toga privatnog kapitala. I to je bila, ja sam tada već rekao da će to biti kriza legitimiteta, jer ne možete imati vladu iza koje ne stoji parlamentarna većina. Onda smo ušli u čitav niz problema, takva vlada je potpuno prekinula vezu sa parlamentom i sa parlamentarnom većinom, što je naravno dovelo do krize institucija. Bile su blokirani i parlament, i vlada, i neke odaka imenovanja u sudstvu, u tužilaštvu. Jednostavno došlo je do paralize političkog sistema i sada, naravno, u samoj završnoj fazi, kada su vlasnici Vijesti ponovo se vratili u zagrljaj Demokratske partije socijalista, jer su oni ovu vladu iskoristili samo privremeno. Imali su dva cilja, da zaštite režim Mila Đukanovića od neophodnih reformi i demontaže i drugo da pokušaju da eliminišu najjači politički subjekt, a to je Demokratski front. Nisu uspjeli ni jedno ni drugo. Ova vlada je došla u ozbiljnu krizu 5. septembra kada su ovi ministri iz URE i vlasnici Vijesti u CDPS-u bili dogovorili da se ni po koju cijenu ne održi inauguracija mitropolita Joanikija na Cetinju. Ministri iz Vijesti su tada otvoreno blokirali, opstruirali rad vlade i samo bilo pitanje vremena od tada, dakle od septembra. Kad već pomenuli ste ponovo crkvu. Znamo da je režim Mila Đukanovića posle 3 nedelje pao na pitanju crkve, po pitanju crkve. Dakle, zašto se ponavljaju iste greške koje su srušile najmoćnijeg čoveka, najdužeg vladara u Evropi, 30 godina Đukanović bio na vlasti, nije uspeo da ide protiv crkve i protiv tih vrlo, onako, kako mi to kažemo, pipavih stvari, zbog čega se ponavljaju iste greške? Pa to je pitanje za ljude iz crkve. Ja govorim kao političar da je prije svega opasno da crkva u jednoj sekularnoj državi uzima učešće u operativnoj politici, da sastavlja liste, da predlaže nosioca liste, da predlaže mandatara, da predlaže ministre. Ja sam se toj opasnoj ideji suprotstavljao i tada. Zvanite, da, gospodine Medoviću, su li to zvanične, što kaže Filip, informacije ili su to neka vaša saznanja, pošto nigde to u medijima nismo čuli? Da vas posjetim, ja sam to u vašem studiju pričao više puta, dakle to je potpuno, ja sam akter tih dešavanja, ne pričam na pamet, ja sam bio na sastancima. Šta se desilo? Bili ste na sastancima, pa da, to nam objasnite jer to zvaničnih informacija ne. Ja vam govorim iz prve ruke, ja nisam analitičar, nego jedan od lidera najveće političke organizacije, kada vam kažem vam nešto što je 100% provjereno. Dakle, dijelovi crkve su predložili Krivokapića da bude nosilac naše liste, ja sam bio protiv, prvo što nismo znali čovjeka, nismo znali njegov karakter, politički background. Crkva je predložila njega i uslovila tu javnu podršku Demokratskom frontu izborom Krivokapića za mandatara. On kad je postao mandatar, 2 dana iza izbora je odmah napravio iza naših leđa sporazum sa Bečićem i sa Abazovićem i praktično eliminisao Demokratski front, strukturu koja je dobila 32% glasova na izborima i koja je ključna bila za smjene bivšeg režima. Oni su nas eliminisali, napravili ovaj pakt sa centrom antipravoslavne, aj tako kažem, politike predstavnicima globalne duboke države i krupnog kapitala, vlasnicima Vijesti.
taj dil koji je bio poguban i za Crnu Goru i za građane Crne Gore i blokirao političke procese koji su bili neophodni posle 75 godina totalitarizma, blokirao reforme. Evo danas vidimo da se sve to pretvorilo u tešku državnu krizu gdje predsjednik vlade optužuje, znači predsjednik vlade istovremeno i predsjednik Vijeća za nacionalnu bezbjednost i on optužuje svoga zamjenika Abazovića koji je koordinator svih bezbjednostnih službi da štiti narkokartel u Crnoj Gori, ovaj kavački klan, i da dostavlja kavačkom klanu informacije o zaplenama droge i tako im pomaže da izbjegnu hapšenje. S druge strane, šef koordinator svih bezbjednostnih službi Abazović optužuje predsjednika vlade da zajedno sa svojim rođacima nastavio švercu cigareta koji je režim Mila Đukanovića radio praktično 30 godina. Dakle, kako vi tumačite te njihove međusobne optužbe? Kako vi to tumačite? Pa vidite, znači oni su sada shvatili da će kada je Dritan Abazović, kažem, posle septembra mjeseca, meni je već bilo jasno da ta vlada pala, jer ako imate ministra unutrašnjih poslova, ako imate direktora policije koji odbijaju naređenje premijera i koji odbijaju da izvrše odluku vlade, ta vlada je pala. Dakle, samo je bilo pitanje vremena kada će Abazović steći hrabrost da javno napravi taj korak za koji sam ja sumnio od početka da će oni sa DPS-om praviti političke koalicije. To se desilo prije 10 dana. Sad je to preraslo u državnu pravu krizu jer premijer Krivokapić ne želi da podnese ostavku iako nema podršku parlamenta, niti ima kontrolu nad svojom vladom. Abazović također neće podnese ostavku, a mi smo iz Demokratskog fronta već u decembru nudili jedini demokratski izlaz iz ove krize, a to su fair izbori. Sada fair izbori nisu dovoljni, zato što je toliko radikalizovala politička scena u Crnoj Gori izdajom Abazovića i ulaskom u koaliciju sa Demokratskom partijom socijalista i najavom formiranja vlade koju će činiti 80% nepravoslavni stanovnici Crne Gore. Ostatak Crne Gore pravoslavni počinje da se osjeća da je ta vlada napravljena protiv njih, da je neprijateljska. Iako Demokratski front zauzima jednu potpuno umjerenu i državničku poziciju, pozivamo i dalje sve predstavnike parlamentarne većine da se sjednemo i da se dogovorimo, formiramo tehničku vladu i dogovorimo se oko izbora. Očigledno da je potrebno napraviti još jedan korak, a to je napraviti jedan opšti crnogorski dogovor o temeljnim vrijednostima oko kojih neće biti koje neće dovoditi niko u pitanje. Ne znam, suvereno zemlje, teritorijalni integritet, pravna država, parlamentarna. Pa valjda se to, gospodine Medoviću, podrazumevalo i pre. Moram da vas pitam, evo današnje večernje novosti donosi intervju Vladimir Joković, lider SNP-a Crne Gore, kaže prihvatljivo sve, sem DPS opet na vlasti, a mnogi komentarišu da je upravo ova kriza povratak DPS-a, kako ono kažu, na ona mala vrata. Pa, pazite, samo da završim ono prethodni odgovor koji je vrlo bitan. Imamo još pitanja. Ajde, samo molim vas, što kraće. Pokušat ću brzo. Dakle, DPS posle pada s vlasti je radikalizovao Crnu Goru i onim protestima na Cetinju gdje je pokazao da je spreman i nasiljem da se bori za svoje političke ciljeve i da sprečava ljudska prava ostatka većine Crne Gore, tako da se zemlja radikalizovala. Neophodno je napraviti taj okrugli sto sa svim parlamentarnim strankama i dogovoriti se oko tih temeljnih vrijednosti koje kasnije neće biti predmet političkih borbi. Jedan od dio toga dogovora su i vanredni izbori, tako da DPS ne može da se vrati na vlast jer je DPS jedna potrošena mrtva ideja. To je bila partija vlasti i funkcionisala je samo dok je na vlasti. Čim nije na vlasti, vidite izborne rezultate u svakom od ovih gradova i pored toga što ova vlada nije uradila ništa da demontira DPS sistem, niti da rasturi taj politički sistem od ranije, oni ipak propadaju, padaju jer njihovi birači idu za onim partijama koje su na vlasti. Ali, gospodine Medoviću, propadaju, padaju, ali opet i evo za današnji alo, kažete Milo Đukanović, šef kavačkog klana, svi ostali imaju svoje mesta, pozicije i u operativnom smislu. To je jedan od pet najvećih narkokartela u Evropi. Na osnovu čega iznosite ove tvrdnje? Pa ovo iznosim na osnovu mojih saznanja i iskustva. Ja sam 15 godina bio član odbora za bezbjednost, učesnik sa mnogih međunarodnih bezbjednostnih panela, konferencija, imam veoma intenzivnu međunarodnu saradnju. Ja sam to govorio još 2007. i 2008. godine, posle čega sam bio napadan, planiran je atentat na mene, napadali su mi članovi porodice. Dakle, ja sam 2007. godine govorio o tom državnom narkokartelu u Crnoj Gori, iza kojeg naravno stoje dijelovi naših bezbjednostnih službi, naše agencije za nacionalnu bezbjednost, policije, carine, tužilaštva, sudova. I taj narkokartel je vremenom postao jedan od pet najjačih narkokartela
u Evropi. To su informacije bezbjednostnih, najvećih bezbjednostnih agencija svijeta koji ih drže pod istragama i naravno pošto ima političku podršku, ne kao nekad, ali mi nismo iz naših službi bezbjednosti eliminisali pripadnike toga kartela, oni su i dalje na slobodi, imaju ogromni kapital, koriste logistiku države. I to je činjenica zašto ovu vladu nameće. Znate šta se sad tu nameće kao tema? Ne znam da li ste videli naslovne strane u Srbiji i generalno tema broj 1 i nešto čemu ćemo se mi baviti u nastavku emisije je potencijalni atentat na predsjednika Vučića najavljen za početak februara. Čak je stiglo i pismo iz Interpola da je to zaista bilo spremno. Radoje Zvicer se označava kao neko ko bi to mogao da izvrši. Šta se priča po Crnoj Gori? Ko bi to njemu mogao da plati? Ko bi mogao da bude naručilac? Ja kad sam govorio sam o državnom narkokartelu koji je bio jedinstven, pa se onda on podijelio na dva, ovaj škaljarski i kavački, pa je onda ovaj škaljarski ostao bez podrške države i bezbjednostnih službi, kako mi to kažemo, značaka i legitimacija, i ovaj kavački je zvanični državni kartel pod rukovodstvom vrha Demokratske partije socijalista i ljudi koji tome pripadaju. To su i analize bezbjednostnih agencija i službi i policija Evrope i svijeta, tako da tu ne treba nešto biti previše pametan. S druge strane, činjenica da ako postoje tako ozbiljna operativna saznanja koja su došla policijskim putem, ne na medijskim ili diplomatskim, znači ozbiljnim profesionalnim putem, one moraju biti provjerene, uzete ozbiljno razmatranje, jer tu se postavlja pitanje motiva. Nije samo to odnos između kavačkog narkokartela i vlasti u Srbiji, koji su bili mnogostruki ranije, u ranijem periodu, jer političke strukture, kriminalne strukture u Crnoj Gori imaju i dalje mnogo ljudi u srpskom bezbjednostnom sistemu. Tu su i tajkuni koji su nekad bili partneri danas u Đukanoviću u švercu cigarete, droge i pranju para. Ovdje se postavlja meni pitanje zbog globalne geostrateške situacije, tenzije između NATO-a i Rusije oko Ukrajine, tenzija u Bosni i Hercegovini između Republike Srpske i Međunarodne zajednice i Federacije BiH, tenzija između Kosova i Srbije. Dakle, postavlja se pitanje da li neko s polja ima neki interes da iskoristi organizovane kartele, narkokartele u regionu da izvrši atentat na neku visoko pozicioniranu političku ličnost. Ja sam o tome pričao, ima i godina dana, da organizovani kriminal u regionu se plaši demokratizacije, reformi, promjena, jer se plaši za svoju slobodu, jer oni su napravili svoja carstva uz pomoć političara i uz pomoć državnih službi. Mislite da neko iz Crne Gore ima, mislite li, ajde bit ću potpuno sad konkretno, da neko iz Crne Gore ima želju ili neki motiv da izvrši atentat na predsjednika, bukvalno tako. Nije u pitanju želje ili motiv, u pitanju da li neko smije da krene u realizaciju jedne takve akcije. I po mojim iskustvima, ja sam pratio ih šta se dešavalo krizi u Srbiji kada je ubijen premijer Đinđić. Dakle, uvijek imate ljudi, organizacija, tajkuna koji imaju motiv, ali kad neko krene u operativnu realizaciju, postavlja se pitanje da li neka velika svjetska međunarodna obaveštajno-bezbjednostna služba u okviru svojih specijalnih operacija ima interes da se eliminiše neka politička ličnost koja smeta njihovim interesima. Atentat na premijera ne može da se organizuje od strane kriminalne organizacije, pa čak i ako ima svoje ljude u bezbjednostnim službama. Uvijek iza toga postoji međunarodni kontekst. Hvala vam, gospodine Medoviću, na izdvojenom vremenu. Svakako pratimo situaciju u Crnoj Gori, pa vidjet ćemo šta, ko zna šta će se još tu dešavati. Nadamo se nekad prilike. Hvala vam. Pozdrav svim vašim gledalcima. Veliki pozdrav. Vidimo se mi uskoro i uživo u studiju.